Ajmo reći, taj jedan vizual koji je zapravo zahtijevao puno vremena i promišljanja. To znači da je i klijent trebao dati vjerojatno jedan projektni zadatak koji je bio definiran u nekakvim smjernicama, tako da bi autor, odnosno dizajner, mogao što lakše savladati taj problem. Ne? Pretpostavljam da je tu dobio vjerojatno neke smjernice, odnosno projektni zadatak, jer on je zapravo tu vrlo kompleksno ušao u taj ovoga. Tako da je nakon toga vjerojatno napravio jednu ovakvu malu skicu koja, koliko sad vidim, u temperi rađena, znači i vjerojatno je sa tom skicom konzultirao klijenta ili agenciju. Ja pretpostavljam da je to klijent bio ipak direktno, on nije radio možda ovo preko agencije. I onda, nakon što je dobio, ajmo reći, zeleno svjetlo, prišao izradi tog oglasa u 1:1 formatu, znači to je oglas bio koji je trebao biti otisnuti u jednoj reviji, pretpostavljam, i zapravo imamo tu već otisak. I on je moram reći, tu savladao briljantno zapravo tu tehniku analognog, zapravo to je nešto što danas graniči s nevjerojatnošću. Počevši od tipografije pa do boja, do crteža, do oštrine ovoga celog predloška. Isto tako vrlo uspješan je bio i ovo čovjek naprosto da ne vjeruje, ta tipografija bila ispisana, dakle onda još nije bilo letraseta. Tako da je i logotip i tipografija su zapravo ručni rad, što bi se reklo, i to je zaista briljantno on tu obavio. To je zapravo taj jedan od ovih problema čije rješenje vidimo ovdje, a to je da tu je trebao na tu kanticu doći znak od Kromosa koji je vrlo složen i on ga nije se usudio crtati, da tako kažem, ili nije imao predložak, tako da je predvidio je da će vjerojatno taj znak koji će biti negdje reproduciran iz nekog drugog moći se ovdje smjestiti i onda u ovom reprodukciji za tisak, odnosno za kliše ili za... bi trebalo onda to kao kompletno snimiti i onda je to kompletirano. Ne? Jer ovaj znak je vrlo tu, ajmo reći, logotip je kao takav ok, on je bio, ajmo reći, prilagodiv za izvedbu, ali ovo je presitno možda bilo. Znači tu je trebalo foto putem ubaciti taj. A ovo je sve drugo bilo tako fino obrađeno da to je... Taj predložak je išao u tiskaru, odnosno štampariju, onda su to bile štamparije, ne tiskare, i onda je se to reproduciralo. To se napravio dio pozitiv, kolorni, koji se onda u ovom procesu izrade, da li je to knjigotisak bio ili, ovo je meni sad malo teško reći, ali to je već mogao neki offset biti. Znači, ako je bio offset, onda se radilo offsetne ploče i to se onda tiskalo tako. Tu se vidi zapravo da ta tiskara, u tisku se to izgubila ta, recimo, živost boja, kvaliteta, što je zapravo bilo uobičajeno u ono doba. To se nikad nije moglo. To je ovisilo i o kvaliteti papira i o samoj odnosno kvaliteti tog tiskanog medija u koje je to išlo. Oni su sad, vidim tu u ovom detalju, čak malo valjda u toj su se bojali da bi u tisku se mogla, ova slova su bila vrlo elegantna, tanka, to je light bio ovajmo. Oni su ih malo poboldali, tako da vjerojatno su bili sigurni da će im to ispast čitljivo.
A isto ipak na kraju su morali složiti tu ovo vrlo sitno, jer on to zapravo možda nije imao taj tekst, to se onda, taj tekst dodatni se dodatno u rukopisu nekakvom priložio koji mora se ubaciti.